Šibenik, grad za sve. Šibenik, grad za različite potrebe, ukuse, želje, preferencije. U Šibeniku možete baš puno toga. Upoznati baštinu, povijest, odmarati se uz more ili lutati ulicama i istraživati, kušati zanimljivu gastronomsku ponudu, kuhati, zabaviti se na koncertima, festivalima. City is the stage. Priključite se sportskim ili avanturističkim turama, biciklističkim stazama, hiking stazama, šetnica, obližnja brda, vinogradi, jahanje, sokolarski. A sve to možete od sad još i bolje i više, kroz dodatnu ponudu i usluge koje smo kreirali u suradnji s brojnim lokalnim turističkim, kulturnim, ugostiteljskim djelatnicima i dionicima projekta Tourism for All. Turistička zajednica grada Šibenika kroz ovaj projekt Tourism for All je pokrenula nove usluge i radila edukaciju zaposlenika u turizmu za bolji prihvat osoba sa invaliditetom i sa posebnim prehrambenim potrebama. Turistička zajednica grada Šibenika predstavlja vam nove usluge. Prijevoz turista s invaliditetom. Poboljšanu gastronomsku ponudu za osobe s prehrambenim intolerancijama. Kartu alternativne gastronomije. Jednostavnim odabirom ikone dobit ćete informacije o posebnoj ponudi hrane i pića. Šetnje i ture pješačenja prilagođene za osobe starije dobi i različitih stupnjeva kondicije. Audio vodič kroz staru gradsku jezgru. Ovim vodičem vodimo vas u šetnju ulicama grada na više od 20 lokacija. Šibenik kart. Kroz našu kartu pristupačnosti i oznake na Šibenik kardu lakše ćete isplanirati svoj boravak u Šibeniku. Samo s jednim klikom pristupit ćete informaciji o pristupačnosti pojedinog objekta. A maketa stare gradske jezgre pomoći će vam da se lakše snađete i upoznate topografiju našeg grada. Skale i skaline naš su zaštitni znak, ali uz pomoć naše karte pristupačnosti i preporučenih tura i ruta od strane udruge vodiča prema tipu vaših sposobnosti, lakše ćete isplanirati svoj boravak u Šibeniku i doživjeti ga na najbolji mogući način. U našim grupama posljednjih godina uvijek se nađe osoba kojoj bi trebalo prilagoditi turističku rutu grada. S obzirom da je grad Šibenik grad koji ima preko 2000 stepenica, ponekad je jako teško napraviti tipičan razgled grada. Upravo zbog toga smo i došli na ideju da zapravo naš grad prilagodimo osobama koji su s određenim tjelesnim poteškoćama. Bilo da se radi s osobama u invalidskim kolicima, gluhim, nagluhim ili slijepim i slabovidnim osobama. Šibenik kart možete kupiti kao individualni ili obiteljski, te vam nudi pristup nizu atrakcija besplatno i velikom broju uz značajan popust. Posjetite Sveti Mihovil, Barone, muzej grada Šibenika, katedralu Svetog Jakova te brojne druge atrakcije besplatno, a Nacionalni park Krka, tvrđavu Svetog Nikole i brojne druge uz popust. Želimo gostima pokazati da u stvari imamo bogatu povijest, dakle prirodnu i kulturnu baštinu. Imamo u blizini Šibenika nalaza još od prije 7500 godina iz Neolitika pa nadalje i to mislim da je stvarno zanimljivo i šteta da naši gosti malo više ne saznaju o povijesti Šibenika, Hrvatske pa i tih starijih prapovijesnih vremena. Naši lokalni partneri, Udruga vodiča Mihovil, Civitas Sacra, Muzej grada Šibenika i Tvrđava kulture ulažu u pristupačnost svojih sadržaja i edukaciju svojih zaposlenih za prihvat gostiju s različitim potrebama
u nastojanju da Šibenik postane pristupačna i inkluzivna destinacija. Nadamo se da ćemo u tome i uspjeti. Projekt Tourism for All donio je nova znanja, informacije i ideje u naš grad iz kojih će se razviti još puno dobrih inkluzivnih priča u budućnosti.